kaže rahmetli predsjednik Alija Izetbegović, bit ću sasvim otvoren kad je upitan u pogledu vraćanja Bošnjaka vjeri. A to je u intervju za Štern od 5. novembra 1994. godine, kaže naš rahmetli predsjednik, bit ću sasvim otvoren, nisu to samo glasine. Vraćanje vjeri je skoro opći fenomen na svim prostorima na kojima je komunizam brutalno suzbijao religiju 50 ili 70 godina. Islamizacija, kako vi to nazivate, postoji u Bosni, ali postoji u istoj mjeri i kristijanizacija, i to jest vraćanje interesa za vjeru kod balkanskih katolika i kod pravoslavaca. Ali kršćanska Evropa ne registruje kristijanizaciju. Nije osjetila taj fenomen, odnosno ne reflektira se na njega, što ja razumijem i ne zamjeram. Samo moram vas nešto ispraviti. Moja tolerancija nije evropskog, već muslimanskog porijekla. Ako sam tolerantan, ja sam to prvo kao musliman, a zatim tek onda kao Evropljanin. Evropa ima neke zablude koji se nikako ne može osloboditi, uprkos očiglednim činjenicama. U Bosni u ovom ratu, na primjer, uništene su stotine crkava i džamija i sve su ih uništili Evropljani. Nijednu nisu uništili Bošnjaci. Turska vlast nije bila baš svilena, pod navodnim znacima, ali svi kršćanski narodi, svi njihovi najvažniji srednjovjekovni spomenici su preživjeli 500 godina turske vlasti. To je činjenica. Čuveni Fruškogorski manastir, nedaleko od Beograda, manastiri su preživjeli 300 godina turske vlasti, ali nisu preživjeli 3 godine evropske vlasti. Spaljeni su u toku Drugog svjetskog rata, a fašizam i komunizam nisu azijski, nego evropski proizvod, i ni sada Evropa nije pokazala neku veliku osjetljivost prema pojavi fašizma na Balkanu. Ja cijenim Evropu, ali mislim da ona ima odveć visoko mišljenje o sebi.